Stonoteniserke Novog Sada započinju top 12 fazu Lige šampiona susretom u gostima protiv bivših evropskih prvakinja ekipe Meca. Podsjetimo, srpske šampionke su ušle među 12 najboljih u Evropi pošto su osvojile B grupu prve faze pobedama nad španskim Reusom i austrijskim Villachom. U novoformiranoj grupi još i češki šampion Hodonin koji je oslobodan u prvom kolu. Igra se po principu domaćin gost, a Novom Sadu predstoji najpre gostovanje u petak u Francuskoj.